Lokalni odbornici dali su saglasnost na izmene i dopune programa poslovanja sa finansijskim planovima javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i javnog preduzeća Toplana. Za direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoća ponovo je izabran Jovica Gagrica, dok će funkciju vršioca dužnosti javno-urbanističkog preduzeća Urbanizam u narednih godinu dana vršiti Milica Jelenić, diplomirani inženjer arhitekture iz Starih Banovaca, umjesto dosadašnjeg direktora Darka Isailovića. Među najvažnijim tačkama dnevnog reda bila je odluka o rebalansu budžeta za tekuću godinu, o kojoj su odbornici iz opozicionih stranaka najviše i polemisali. Rebalans je usledio tačno 5 meseci posle usvajanja budžeta, a najviše sredstava i dalje ostaje na pozicijama koje se tiču programa stanovanja, urbanizma i prostornog planiranja, opštih usluga lokalne samouprave, organizacije saobraćaja i saobraćajne infrastrukture, predškolskog obrazovanja i vaspitanja i komunalnih delatnosti. Na 40. sednici Skupštine opštine Stara Pazova usvojeni su izveštaji o poslovanju mesnih zajednica Krnješevci i Stari Banovci, kao i Staropazovačkog centra za kulturu Crvenog krsta i turističke organizacije za prošlu godinu. Odbornici su razmatrali i analizu zdravstvenog stanja stanovništva za prošlu godinu, a dali su saglasnosti na predlog rešenja o obrazovanju Saveta za zdravlje.